Dobro jutro svima koji nas prate ovoga jutra. Dobro jutro i cijeloj Hercegovini. 8:31 i nadam se da ste i ovoga jutra spremni za novo izdanje jutarnjeg programa samo na Herceg televiziji. Četvrtak je 22. dan je decembra i ovog jutra za vas pripremili smo zaista dosta zanimljivih i aktuelnih tema, korisnih informacija kao i redovnih rubrika. Naši gosti u studiju nešto kasnije bit će učenici i profesor iz muzičke škole Trebinje. Tako da je na vama, uvaženi gledalci, ovog jutra samo da se udobno smjestite i ostanete uz nas do samoga kraja. A ovo naše druženje započet ćemo vremenskom prognozom. Naime, jutros u 7 časova u našem gradu izmjerena je temperatura od 5 stepeni, dok je u Bileći, Nevesinju i Gacku izmjereno minus 1, a Čemerno minus 2. A kako nas to vrijeme očekuje u ostatku ovoga dana, ali i u danima vikenda, saznaćemo upravo zajedno. Jutro pretežno i do potpuno oblačno, suvo i manje hladno, a slab mraz na istoku na visoravnima i u kotlinskim predjelima. Tokom dana ostaje promjenjiv karakter oblačnosti, pretežno oblačno i tu i tamo uz sunčane intervale. Popodne jače na oblačenje na zapadu i sjeveru. Predveče bi u sjevernom pojasu bilo s kojom kapi kiše, s nešto većom vjerovatnoćom u dijelu Posavine i Semberije. Vjetar slab i promjenjiv tokom dana, slab južni i jugozapadni, minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, na jugu i zapadu do 7, u višim predjelima na istoku od minus 4, a maksimalna od 8 do 13, na jugu do 15 stepeni Celzijusovih. Stabilno vrijeme pozitivno će djelovati i na većinu ljudi. Nakon vedrije noći jutarnji sati će biti osjetno hladniji, naročito u unutrašnjosti, stoga je neophodno biti oprezniji, posvetiti pažnju primjerenom odjevanju i zaštititi od niskih temperatura. Izvjesna je u unutrašnjosti pojava magle te porast zagađenja zraka u gradovima. U nastavku dana će otopliti, uz sunčane intervale bit će ugodnije i prikladno za boravak na otvorenom. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. U petak ponovo jačanje baričkog grebena, skretanje strujanja na jugozapadnom i priticanje malo toplijeg vazduha sa zapada. Ujutro i prije podne pretežno oblačno, tokom dana sunčano i sa sunčanim intervalima i toplije. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 6 u višim predjelima od minus 3, maksimalna od 10 do 15, na jugu do 17 u višim predjelima od 6 stepeni Celzijusovih. Nakon protekle sedmice koja nam je donijela dosta padavina, izraženijih na jugu i zapadu zemlje, ali i temperature primjerenije hladnom dijelu godine, prema prognozama pred nama je period stabilnijeg te uglavnom suhog vremena koje bi trebalo potrajati do četvrtka. Očekuje se dosta sunčanih sati, ali i hladnije, uz temperature u Bosni od minus 4 do 2, u Hercegovini do 6. Tokom dana najviše dnevne temperature će biti u rasponu od 2 do 8, na jugu do 14. Od četvrtka se očekuje porast jutarnjih temperatura zraka. Mirovanje ozimih kultura odvijat će se u uobičajenim temperaturnim i vodnim uslovima za ovo doba godine. U nastavku vam donosimo i blok servisnih informacija. Naime, ovoga jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdjevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdjevanje električnom energijom uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je u prethodna 24 časa 22 intervencije u ambulanti i 7 na terenu. Iz porodilišta ovoga jutra nam javljaju da je noć protekla mirno i bez poroda. Također pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje su imali nešto mirniju noć i bez intervencija. A kada je riječ o putevima u našoj regiji ovoga jutra, svi putni pravci su prohodni. To su bile servisne informacije za današnji dan. A sada za sve vozače koji su se odlučili da odu negdje na put, a interesuje vas detaljnije stanje na putevima, pogledajmo izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Saobraćaj se u Republici Srpskoj odvija po pretežno suvim kolovozima uz zadovoljavajuću prohodnost putnih pravaca. Upozoravamo na učestale odrone, dok je u kotlinama i uz riječne tokove vidljivost mjestimično smanjena zbog magle. Savjetujemo oprezno i sporiju vožnju i podsjećamo da je zakonski obavezno posjedovanje zimske opreme.
Radi izvođenja radova danas, 22. decembra, izvršit će se privremena obustava saobraćaja na dionici magistralnog puta Sarajevo-Pale u mjestu Han Dervinta od 14 do 16 časova u trajanju od 10 minuta. Radovi su aktuelni i na magistralnim putnim pravcima Gradiška Nova Topala Klašnice, Čelinac Kotor Varoš, Rudanka Doboj, Brod na Drini Hum, Sokolac Podromanije u mjestu Sokolac, kao i na spoju magistralnih puteva Gradiška Nova Topala i Čatrnja Gradiška. U federaciji zbog neophodnih radova danas od 11 do 12 časova doći će do 2 15-minutne obustave saobraćaja na magistralnom putu Žitomiseći Počitelj na lokalitetu Ševašnjive. Zbog radova na izgradnji trake za spora vozila danas i sutra izvodit će se radovi na dionici magistralnog puta Čevljanovići i Nišići u dužini od 300 metara. Za vrijeme radova saobraćaj će se odvijati naizmjenično jednom trakom. Zbog sanacionih radova na magistralnom putu Mostar Čitluk, lokalitet Kobilovača, saobraća se jednom trakom naizmjenično uz regulaciju semaforima. Na graničnim prelazima jutros nema dužih zadržavanja. Ovog jutra iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Olga Borjanović. Srdačan pozdrav. Ovom prilikom svim vozačima želimo srećan put, ali i bezbjednu vožnju. A sada je došlo vrijeme i za prelistavanje dnevne štampe. Koje su to najaktuelnije teme koje su se našle na naslovnim stranama večernjih novosti, Glasa Srpske i Nezavisnih, saznaćemo upravo zajedno. Za početak ovoga jutra prelistavamo večernje novosti. Centralna tema kaže Berlin otvorio karte, Kurtijev teror uz odobrenje Njemačke. Ciljevi su im rušenje zajednice srpskih opština, jačanje takozvane vojske Kosova i afirmacije plana Scholz-Macron. Danas veliki protest kod krsta u Rudaru. Vučić na to kaže nije im apsurdno da na svetoj srpskoj zemlji bude tuđe trupe, ali je apsurdno ako su naše. Ovaj tekst, ukoliko vas interesuje, možete ga pronaći na stranama broj 2 i 3. Zatim na stranama 8 i 9 prvo kaže lider Ukrajine kod Bajdena, Zelenski došao po Patriot, a Putin jača nuklearnu trijadu, projektili apokalipse nagotovs. Tako kažu. Zatim sada prelazimo na Glas Srpske. Centralna tema kaže uhapšeno 6 službenika u Bosni i Hercegovine, lovili krijumčare, pali zbog reketa. Ovaj tekst nalazi se na strani broj 5. Zatim na strani broj 4 kaže Rasulo u oblasti cyber bezbjednosti, institucija BiH, podaci, novac hakerima na tacni. Također na strani broj 2 i 3 kaže nova vlada Srpske i njen program rada predstavljeni u Narodnoj skupštini. 5 stubova dugoročnog razvoja. I za kraj prelistavamo i Glas Srpske. Centralna tema također kaže Radovan Višković izložio ekspoze, saopštena imena budućeg kabineta. U fokusu javna preduzeća, demografija, zdravstvo, digitalizacija. Ovaj tekst nalazi se na stranama broj 2 i 3. I na strani broj 5 kaže uhapsili šeficu za sprečavanje šverca i još 5 radnika u UIO BiH, akcija Brand 4 u Banja Luci pod lupom, grupa zaposlenih u UIO. Kao što sam najavila i na samom početku našeg druženja, u galeriji Muzeja Hercegovine u Trebinju sinoć je održano veče harmonike učenika i profesora muzičke škole Trebinje. Tim povodom ovoga jutra naši gosti su profesor Vanja Albijanić i učenici Medan Mihajlo, Božo Krivokapić, Stefan Gotovina, Blagoje Ćurić, Ognjen Dursun i Luka Hršak. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg televizije. Dobro jutro, bolje vas našli i hvala vam na pozivu. Evo za početak, kao što sam rekla i u samoj najavi, malo vi kao profesor da saberemo zajedno utiske kako ste vi zadovoljni sinoćnim nastupom u Muzeju Hercegovine.
Pa moram reći da smo jako zadovoljni sinoćnjim koncertom. Na početku školske godine smo razgovarali da napravimo naš samostalni solistički koncert. To znači da nam se predstave učenici samo sa odsjeka harmonike zajedno sa njihovim profesorima. I baš sam sinoć na početku koncerta pomenula da smo dali priliku i našim najmlađim učesnicima, što nekako možda čak i nije praksa, jeli, nekako uvijek potenciramo starije učenike, učenike koji idu na takmičenje, ali nekako ljubav ovih najmlađih učenika je zaista bila prevelika i želja da nastupaju na sinoćnjem koncertu. Tako da, eto, moram priznati da sam jako zadovoljna, obzirom da su oni jako mali, nekima je to čak i prvi javni nastup van škole, tako da je prošlo jako, jako uspješno. Mislim, svirati pred prepunom salom u galeriji muzeja zaista nije jednostavno. Ja to mogu da kažem kao i profesor, mislim, ja sam sinoć učestvovala, tako da sam ja baš ponosna na njih. Evo, daćemo im i mi priliku prije svega da se predstave, da nam kažu u koji razred muzičke škole idu i da nekako saberem utiske kako je vama, drugari, bilo sinoć u muzeju. Pa, u muzeju je bilo dobro, svirao sam i prije. Ja sam drugi razred muzičke škole, a četvrti osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Osvojio sam prvo mjesto na republičkom takmičenju u Banja Luci. Harmoniku sviram zato što to volim, puno vježbam. Svaka ti čast i čestitamo ti i na sinoćnom nastupu, ali i na nagradama koje si ostvario prije toga. Evo da čujemo i ostale drugare da nam se predstave, da nam kažu u koji razred muzičke škole idu i zbog čega ste se odlučili baš za ovaj instrument. Dobro jutro, moje ime je Blagoje Čurić. Ja sam drugi razred muzičke škole, volim harmoniku, imam je kući i moj brat je stariji svira. Znači, ljubav prema harmonici nekako se javila i zahvaljujući i starijem bratu. Divno. Da čujemo i ostatak ekipe. Dobro jutro, ja sam drugi razred muzičke škole i ja sam dobio ideju da sviram harmoniku tako što me je drug rekao da nije puno teško i da je zanimljivo svirati harmoniku. Ja sam imao nekoliko internih prije ovoga, ali nikad nisam išao van muzičke škole da sviram. Dobro jutro i vama, da čujemo i vaše utiske i da nam se predstavite. Dobro jutro, ja sam drugi razred muzičke škole, zovem se Božo Krivokapić. Sinoćni nastup mi je bio predivan. Ja sam od uvijek imao želj da sviram harmoniku i krenuo sam da u trećem razu sam odšao pripremni razred, pa sam onda sljedeće godine krenuo da sviram harmoniku. Bravo, svaka čast. Ja sam Mihajlo Medan, šesti sam razred osnovne muzičke škole i u klasi sam kod profesorke Violete Popadić. Harmoniku sam počeo svirati čisto iz ljubavi prema tom instrumentu, još kao mali sam volio taj instrument. Također, prošle godine sam bio na republičkom takmičenju u Banja Luci, osvojio sam prvu nagradu u svojoj kategoriji. Također, ove godine se spremam za republičko takmičenje i za ostali, i za nekoliko još internacionalnih takmičenja po Bosni i Hercegovini. I večerašnji koncert je prošao jako dobro i zadovoljan sam. I eto. Super, i da čujemo tebe. Ja se zovem Luka Hršak, drugi sam razred muzičke škole. Ja sam izabrao harmoniku jer je moja, to bila od moje bake najveća želja. Divno. Evo, recite nam vi, profesorice, koliko je bilo učenika sinoć na ovom nastupu, koliko je možda zainteresovanost generalno u našem gradu za odsjek harmonike i sa čime ste se vi to sinoć predstavili publici Trebinskoj? Na sinoćnjem koncertu nastupilo je 19 tačaka. Tu su bili solisti, kamerni ansambli kao i orkestar harmonika. Tako da u ukupnom nekom zbiru možda je bilo oko 30 učesnika na sceni. Pa moram priznati, ja sam
tek od nedavno zaposlena u ovoj muzičkoj školi u Trebinju i tako da rekla bih da u ovom gradu postoji zainteresovanost đaka baš za odsjek harmonike. Generalno na nekim drugim mjestima u Republici Srpskoj gdje sam radila, generalno taj broj djece opada kada je u pitanju naš instrument i mi konstantno težimo da popularizujemo ovaj instrument u domenu klasične muzike. Ipak se u muzičkoj školi na ostalim instrumentima nekako izučava ta klasična muzika. Naravno, naše podneblje je takvo da harmoniku povezuje sa tradicionalnom muzikom, narodnim veseljima, to je nama profesorima jasno zašto je to tako, ali generalno da je broj djece sve manji na ovom odsjeku. To je možda bio i razlog zašto smo mi, mislim, jedan od razloga zašto smo napravili naš samostalni koncert, upravo i da bismo pokazali publici kako djeca sviraju neke druge žanrove na harmonici, da bismo na taj način privukli i neku najmlađu populaciju i privukli ih na naš odsjek, na upis od sljedeće školske godine. Evo, voljela bih i njih da pitam, neko ko želi da se javi samostalno, šta je možda najzanimljivije kod sviranja harmonike, a šta vam je bilo najteže da savladate? Ko će od vas da nam kaže? Hoćeš li ti, Stefane? Pa ne znam. Evo, možemo krenuti onda od njega, on je malo stariji, pa da nam on kaže naš iskustvo. Što se tiče, najteže je vježbanje, jer je potrebno dosta odricanja, izostajanja iz škole i jako je potrebno dosta vježbati da se ostvare neki rezultati. A najzanimljivije je kada uspijemo u tome i onda smo srećni i zadovoljni. Koliko ti na sedmičnom nivou vježbaš harmoniku i kako generalno postižeš i školu i sve obaveze, ali i da treniraš, odnosno da sviraš na harmonici? Pa, vježbam skoro svaki dan. Često idem u muzičku školu i školu postižem, pa nekako, ne znam, nije, ali postižem to sve nekako, a muzičku puno vježbam. I učim, odličan sam učenik. Znači, dobra organizacija i puno vježbanja. Tako je. Dobra organizacija i to je to. Hvala ti na ovom odgovoru. Evo, profesorice, da čujemo malo i vas pored sinoćnjeg koncerta. Koje su neke generalno aktivnosti vaše i učenika što se tiče i harmonike, ali generalno i muzičke škole Trebinje? Pa, sinoćnim koncertom naš odsjek je završio aktivnosti za ovo polugodište. Naravno da ćemo se spremati i u tokom sljedećeg polugodišta, to su djeca već najavila, za neka predstojeća takmičenja, republičko takmičenje muzičkih škola u Banja Luci koje se odvija početkom aprila, kao i mnoga internacionalna takmičenja u regiji. A što se tiče aktivnosti škole, ja pozivam sve gledaoce da u subotu 24. decembra u sali kulturnog centra u 19 časova dođu na naš svečani novogodišnji koncert škole koji je već tradicionalan koncert škole pred novu godinu. Evo, pozivamo i ovom prilikom i mi sve gledaoce da dođu i da prisustuju vašem koncertu u subotu, a najbolji nekako poziv za sve gledaoce će biti i da nam odsvirate ovom prilikom i da na taj način nekako u veselju i na najljepši način završimo ovaj razgovor. Ako možete malo da nam odsvirate za naše gledaoce. Predstavit će se Mihajlo Medan, on je učenik 6. razreda u klasi profesorice Violete Popadić. Odsvirat će kompoziciju ruskog kompozitora Jevgenija Derbenka Pjetlove. Thank you.
hvala ti što si izdvojio vrijeme i što si nam odsvirao. Bilo je zaista predivno. A vama svima hvala još jednom što ste izdvojili vrijeme da govorite za Herceg Televiziju. Želimo vam puno sreće i na koncertu u subotu, ali generalno i u daljem radu i da nekako se poveća broj polaznika što se tiče instrumenta harmonika. Hvala i vama. A mi, uvaženi gledalci, sad idemo na kratak blok reklama, a poslije toga se ponovo vraćamo u studio kako bismo nastavili naše druženje sa najaktuelnijim temama. Supernova. U svemu super. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Nakon kratke pauze ponovo smo slikom uživo u studiju Herceg Televizije. Ukoliko ste nam se sada priključili, vi gledate naš jutarnji program Dobro jutro, Hercegovino. Mi nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama iz našeg grada. Naime, projekat asfaltiranja puta u dužini od 250 metara juče je završen u ulici doktora Draga Perovića upravo u Trebinju. Ova ulica se nekada zvala Bogdanićev do. Uz pomoć gradske uprave ovo mjesto je dobilo nove puteve i rasvjetu. Gradska uprava nastoji da redovno održava putnu infrastrukturu na području grada Trebinja. Iako je trebinjska opozicija na sve načine pokušavala da opstruiše infrastrukturne projekte na teritoriji grada Trebinja, takav slučaj je bio i prije par mjeseci. Naime, u trebinjskom naselju Bogdanića do posljednjih par mjeseci sporan je bio dio puta koji nije bio asfaltiran. Mještani ovog naselja imali su čvrsto obećanje gradonačelnika Ćurića da će dobiti novi asfalt i pristojne prilaze svojim domovima. Vi se nalazite u mjestu Bogdanića do, koje je zaživjelo prije nekih 15 godina i otprilike ima toliko i domaćinstava. I za tih 15 godina mi smo tu uspjeli da u dogovoru sa gradskom upravom dobijemo i asfalt i da dobijemo i struju i vodu i ostalo je nekih možda 120 metara puta koje nije asfaltirano. I mi smo ove godine ponovno aplicirali preko mjesne zajednice Gorica na gradsku upravu da nam to asfaltiraju i dobili smo uvjeravanja i sigurni smo u to da bi to bilo završeno.
Za vrijeme svog mandata gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić zajedno sa svojom administracijom asfaltirao je gotovo sve neasfaltirane ulice koje teritorijalno pokriva Trebinje. Mještani Bogdanića Dola, kao što je i obećano, danas su dobili novi asfalt i pristojne prilaze svojim kućama. Svaka kuća u ovom naselju je dobila asfalt. Ono što moram da naglasim jeste da smo u saradnji sa gradskom upravom. Od kako smo došli da gradimo kuće u ovom naselju, radi se relativno sve o izbjeglim i raseljenim licima. Korak po korak smo radili od onog trenutka kad smo dobili lokaciju ovdje uz pomoć gradske uprave. Znači, dobili smo gratis lokacije, tako da ovo ostalo smo radili sami. Ovdje se radi otprilike, kao što je rečeno, oko 250 metara onaj dužnih, preko 1000 metara kvadratnih, procijenjene vrijednosti oko 35.000 konvertibilnih maraka. Ono što je značajno za ovu dionicu ovdje, kao što su i nagovijestili moji prethodni govornici, je to da je išlo preko mjesne zajednice komunikacije da treba da se riješi. To se tiče grada Trebinja i našeg opredjeljenja, kao što smo i rekli, sve dok bude vremenskih uslova, baza puteva, dok bude radila, mi ćemo raditi sve ono što smo započeli, a isto tako nakon opet ponovnog paljenja, vjerovatno u sljedećoj godini nastavljamo sa asfaltiranjem onih ulica koje su predložene u nekom prethodnom periodu. Prvi čovjek grada Mirko Ćurić istakao je kako radovi neće stati, iako to mnogi priželjkuju, već da će se raditi dok god vremenski uslovi to dozvoljavaju. Svaka ulica, selo, naselje i zaseok imaju pravo i treba da imaju adekvatne prilaze svojim starinama i domovima, zaključio je Ćurić. U samom centru Trebinja tokom izvođenja radova na stadionu fudbalskog kluba Leotar otkrivena je nova pećina. Iz speleološkog društva Zelena brda istakli su da je riječ o površini od oko 100 metara kvadratnih, te nam dozvolili da zavirimo u ovu riznicu bogatu pećinskim nakitom. Iz haljine i štikli prelazim u radničko odijelo. Pogledajte prilog. Pripadnici speleološkog društva Zelena brda iz Trebinja istražili su novo otkrivenu pećinu, koja se nalazi gotovo u samom centru grada, tačnije upravo iza nas, i puna je pećinskog nakita. Kako je otkriven ovaj dragulj u samom srcu grada i koje sve tajne on krije, saznaćete u nastavku. Član Zelenih brda Nikola Lakić naglasio je da se pećina slučajno otvorila prilikom izvođenja radova na stadionu fudbalskog kluba Leotar iz Trebinja, a otkrili su je izvođači radova na postavljanju novih reflektora na stadionu. Kopali su se stope za reflektor i vršena su bušenja, to jest istraživanja, i prilikom radova mašina koja je ovdje radila otvorila je pećinu kod koje se trenutno nalazimo. Pećina je značajna zato što se nalazi u centru grada. Pećina je značajna sa speleološkog aspekta zato što se nalazi dosta pećinskog nakita. Ima dosta stalagmita i stalaktita. Imamo na sredini pećine nalazi se stup koji je isto savršeno ukrašen. Teško prohodan prilaz i jako uzak ulaz nisu pogodni da ovaj dragulj postane turistička atrakcija, ali izvođač radova razmatra ideju da se taj dio uredi u narednom periodu kako bi ova pećina ostala sačuvana. Teško da bi mogla postati neka turistička destinacija, pošto bi trebalo dosta da se uradi, prije svega da se osigura pristup, da se uradi stepenište, rasvjeta i naravno da se proširi taj sam ulaz. I da bi pećina bila bezbjedna za posjetioce, to jest turista. Malo prije smo pričali sa izvođačem radova, rekli su da se pećina neće zatrpati i da bi čak oni mogli da, pored ove stope što će se raditi za reflektor, da bi mogli da urade stepenište i neki mali otvor, da urade sam otvor na pećinu. Da ova zanimljiva priča ne bi ostala samo na riječima, odlučili smo da zavirimo u pravu pećinsku riznicu. Nije bilo jednostavno ući kako radi uskog ulaza, tako i tla koje je klizavo. Kada smo došli do glavne prostorije, imali smo šta i da vidimo. Na 100 metara kvadratnih, visine oko 6,5 do 7 metara, prostire se bogat pećinski nakit. Kao što možete vidjeti, vidimo stalagmite i stalaktite
koji su tu, možemo reći, par stotina, možda i hiljada godina. Imamo ovaj stup na sredini prostorije i kao što možete vidjeti, to je ta glavna prostorija koja se nalazi u centru pećine. Na jednoj strani imamo otvor koji je uzak, vodi par metara, možda 10 metara prema bolnici, i na drugoj strani također imamo dva uska prolaza koji su dužine možda sve ukupno 20 metara. Bitno je istaknuti da u okolini Trebinja postoje i Matulića vilina kao i Pavlova pećina. Ovom prilikom Speleološkom društvu Zelena brda zahvaljujemo na ovom nezaboravnom obilasku novo otkrivene pećine i čestitamo im 50 godina postojanja. Moram priznati da je ulazak u pećinu bio jako uzak, ali je zaista vrijedilo jer je prizor bio predivan. U bioskopskoj sali kulturnog centra publici se sinoć predstavila treća, odnosno završena knjiga pod nazivom Azra, brate Azra, iz antiratne trilogije trebinjskog novinara i publiciste Ratomira Mijanovića. Zbirkom Azra, brate Azra, sastavljenom od 20 priča, anegdota i crtica iz odbrambeno-otadžbinskog rata i poslije ratnog perioda, Mijanović je zaokružio svoju trilogiju, započetu dijelom Priče iz Ratomira 2018. godine, a dvije godine kasnije nastavljenu knjigom Lađa za spas, Priče iz Ratomira 2. A ovo je treća knjiga ratnih priča i ratnih pripovijesti, Priče iz Ratomira, radni naslov, a ovo pod naslov, ili da kažemo, možda i glavni naslov je Azra, brate Azra. To je priča koja je posvećena pokojnom Sergeju Ćuku, pjesniku iz Ljubinja, momku koji je bio moj ratni drug i poratni drug, koji je ostao jedan trajan pečat, neizbrisiv pečat u kulturnom životu cijeli Srpske Hercegovine. 20 priča ratnih, ali i poratnih iz tog perioda. Ja sam akter jedne priče Čikaratine, s obzirom da moj tata je bio jedan od vojnika diverzanata Hercegovačkog korpusa 92. i 93. godine ovdje u Trebinju. Ne znam šta konkretno da kažem, ali pregršt emocija, mnogo stvari se tu izdešavalo te 92. i 93. godine. Tu sam u školu išao i provodio dane kad je tata, pošto samo oca imam, jel? Provodio dane kad je tata bio i na liniji. Da, kao mali sašili su mi uniformu ovdje. Danas se sjećam gospođe koja se zvala Mira Ćuk, bila je intendant u kasarni u Trebinju. Našli su mi čizme 37. I onda su mi uradili malu vojničku knjižicu VRS, gdje su me učinili u potporučnika Vojske Republike Srpske, Hercegovačkog korpusa. U grčkom kutku Doboju organizovan je prijem povodom Božića, koji proslavljaju 25. decembra. Prijemu je prisustvovao i ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini. Pogledajmo prilog naših kolega sa Katri. Iako su pravoslavci, Grci Božić ne proslavljaju 7. januara, već 25. decembra. O običajima za ovaj najveći hrišćanski praznik pričao je ambasador Grčke u BiH Dimitrios Papandreou. Ove godine će Božić proslaviti u Patriji, južnom dijelu Grčke i mjestu gdje je rođen. Kako je ispričao, nema velike razlike u obilježavanju Božića kod pravoslavnih naroda u Srpskoj, odnosno u BiH i u Grčkoj. I don't see big differences. Nema tu velike razlike. Razlika je u kalendarima. Ovdje pravoslavci Božić slave 7. januara, a mi 25. decembra. Kod nas se sprema takozvana Vasilopita. Kitimo jelku također. Uoči Božića i nove godine običaj je da se pjevaju praznične pjesme. Ove godine mi neće nedostajati dom jer ću Božić proslaviti sa porodicom i prijateljima u Grčkoj. Mirko Milojica iz Prijedora boravio je u Grčkoj kao dijete poginulog borca. Imao je 10 godina, a probao je tamo oko 2 godine. Naučio je jezik, ali i njihove običaje. Opisao kako grčki narod proslavlja Božić. To je nešto nevjerovatno. Znači, oni žive za praznik. Oni imaju tu prazničnu euforiju.
koja traje nekih 20 dana, 15-20 dana, koja počinje 25. decembra i dakle traje negdje kao kod nas ono do, što bi rekli, do srpske nove godine. I oni svoj praznik prvenstveno posvećuju porodici i prijateljima. Dakle, u krugu porodice, u krugu prijatelja, obavezne su večere, darivanja i tako dalje, želje. I to je to. Znači, tu atmosferu jednostavno trebamo svi zajedno da osjetimo. Andreja Tomić iz Doboja nam je ispričala da je oduševljena Grčkom i njenim narodom. Ljubav prema ovoj zemlji naslijedila je od oca. Često putuje u ovu zemlju. Mnogo toga je obišla, kaže, najljepša su Grčka ostrva. Obilazila sam mnoge otoke, Jonsko, Egejsko more. Bila sam na Itaci, znači rodno mjesto Odiseja. Pa priča o istoriji da li je njegova Penelopa i kako ga je čekala 10 godina. Zatim pogled na Egejsko more, objašnjenje krajnji jug, Sunion, krajnji jug Grčke, Atina, naravno Solun. Bila sam mala, ali na mene je najveći utisak su ostavila ostrava. Rodos, Skiatos, to su mi onako najljepša mjesta. Andreja je jedan od polaznika kursa grčkog jezika koji se organizuje u sklopu Dobojskog grčkog kutka, inače prvog takvog kutka otvorenog na području BiH. Danas već postoji 9 kutaka i predstavnici svih, kao i sam grčki ambasador, prisustvovali su prijemu povodom Grčkog Božića u Doboju. Ideja je potekla tako što smo prije par dana razgovarali kako bismo to mogli da zaokružimo ovu našu uspješnu godinu, i ne samo jednu godinu, već ubrzo obilježavamo 3 godine rada i postojanja, i ne samo naše kutka, nego vjerujte, evo, 9 kutaka je otvoreno u cijeloj Bosni i Hercegovini. Tako da mislim da ne može biti ljepši povod nego upravo ovaj novogodišnji božićni ambijent i evo, da se počastimo, pokloni su spremni, sve ono što čini Božić. Trenutno aktuelni kursevi u Zvorniku, u Prijedoru i na Palama. Čekamo evo, nastavak kursa i u Doboju i u svim ostalim centrima i nadamo se da će to biti što prije, zato što izučavanje jezika baš nije dobro da se napravi neki veći period, jer zaista jezik se uči tako što imamo kontinuitet i evo zaista vjerujemo da će ambasada ispoštovati. Grčki kutak u Dobojskoj ekonomskoj školi, čiji je cilj povezivanje srpskog i grčkog naroda, otvorio u januaru prije skoro 3 godine upravo ambasador Grčke u BiH Dimitrios Papandreou. U Prijedoru je otvorena izložba grafika banjalučke umjetnice Dajane Nedić. Ovo je njena druga samostalna izložba za koju je, kako je rekla, inspiraciju našla u muzici rock benda Bjesovi. Nedićeva je na otvaranju izložbe u Prijedorskoj galeriji Sreten Stojanović rekla da muzika za nju je bila energična, nosila je mir i određenu poruku. Trudila se da svoj doživljaj zabilježi i prenese drugima kroz 14 grafika koje su nastale u protekle 2,5 godine. Ta muzika je za mene energična bila i nosila je mir i određenu poruku i ja sam se nekako trudila da sav taj svoj doživljaj ulovim i zabilježim i tako prenesim drugima. Kao student sam dobila na 3. godini 6. stipendiju, to jest bila mi je čast da mi pripadne prva 6. stipendija koju dodjeljuje fond ŠA, odnosno iz Prijedora ŠA festivala. Na završnoj godini sam dobila paketu Banskog dvora za najbolju grafiku na 4. godini. Banjalučka umjetnica u Prijedoru je predstavila seriju grafika Bolje ti, dok za narednu godinu najavljuje ciklus koji će, kako je naglasila, biti u suprotnosti sa sadašnjim i još većeg formata. Mi otprilike smo proširili taj broj izložbi, otprilike na godišnjem nivou imamo oko 15 izložbi koje traju po 3 do 4, čak 5 sedmica. Otvorit ćemo početkom mjeseca januara, odluku ćemo donijeti najkasnije u februaru. Tako da mi već imamo jedan dio izložbi koje su prošle već na ovom konkursu što je bio ove godine, tako da ćemo držati te izložbe u toku sljedeće godine. Mislim da ćemo završiti sa izložbama iz konkursa od ove godine nekad u 3. mjesecu. Dajana Nedić diplomirala je grafiku na Akademiji umjetnosti u Banja Luci, a kao student 3. godine dobitnike prve ŠA stipendije koju dodjeljuje fond ŠA festivala iz Prijedora. Izložba u galeriji Sreten Stojanović biće otvorena do 4. januara.
Nakon kratkog muzičkog predaha za dobro raspoloženje i ovoga jutra, ponovo smo u studiju Herceg televizije. Ali samo na kratko, jer se pričom ponovo selimo do Herceg Novog, a povod tome je jer je Božićni bazar okupio lokalne proizvođače. Kako su oni zadovoljni posjećenošću i kome će donirati novac koji su prikupili, saznaćete u nastavku. Božićni bazar je i ove godine okupio lokalne proizvođače. Obzirom na vremenske uslove, izlagači su uglavnom bili zadovoljni posjetom. Prikupljena sredstva ove godine su namijenjena ugroženim porodicama. Mi već nekoliko godina usmeravamo sredstva uvijek na različita mesta. Ove godine odluka borda direktora je da sva sredstva uputimo organizaciji Zorice Drakulić, pa će ona već naći kome je to najpotrebnije. Upoznali smo izlagače i pitali o utiscima. Recite mi odakle ste? Iz Herceg Novog. Odakle ideja o izlaganju na ovom bazaru? Pa pozvali su nas organizatori, mi smo se odazvali pozivu. Je li ovo prvi put da učestvujete? Na ovom bazaru, da. I kako vam se čini? Pa malo je slaba posjećenost. Ovdje možete vidjeti naše domaće sokove koji su potpuno prirodni, dakle 100% bez šećera, dodate vode. I imamo također aroniju, med, razno povrće i voće koje prodajemo dodatno, ali dakle ovi svi sokovi su potpuno prirodni, 100% pravo sa drveta, se cede u flaše. Koliko su ljudi zainteresovani za ovu domaću radnju? Pretežno su stranci zainteresovani, naši malo manje da kažem, zašto naše žene uglavnom to znaju da rade. Da li su ljudi zainteresovani za ovu? Jesu, zainteresovani su, naročito kada su u pitanju praznici, ali i kad nisu neki praznici, isto tako su zainteresovani. Ja sam na bazarima uvijek prisutna. Inače sam penzioner, ali se bavim kreativnošću, vrijeme prolazi, u organizaciji sam žena Herceg Novi, redovna na bazarima, druženja i tako, zadovoljna. Neki od izlagača su se potrudili da predstave domaće specijalitete. Ovo je mrsna, ovo je riblja pašteta, humus od postnog sira namaz, prebranac, pileća pašteta sa piletinom, posni i mrsni kolači, posne torte, za svakog po nešto. Najmlađi učesnici bili su pravo osvježenje. Ona je slike pravila i ono, ja sam vafle. Pa vi ste baš vredne. I kako to vama ide ovako, vidim, savršeno. Da. Imate iskustvo, sa koliko godina ste počeli da radite ovo? Ja sam počela možda sa nekih 5-6 nešto, ne znam. A ona je ovo njoj prva godina. A koliko sad imaš godinica? 10. Bravo, super. Kako se zoveš? Valentina. Ti? Ja imam 11 godina i ja se zovem Daša. I da li ti se sviđa ovo što radiš? Odakle vam kolačić? Ko to pravi? Ja i on. Vi pravite? Da. Super, sami? Da. Divno. Recite mi, je li ovo prvi put da učestvujete na Božićnom bazaru? Da, prvi. I kako vam se sviđa? Dobro. Dobro. Bazar smo napustili prije samog završetka sa poklonima i pozitivnim utiscima, a izlagačima i organizatorima ostavili naše najljepše želje. Ukoliko ste i dalje u potrazi za poslom, i ovoga jutra za vas izdvojili smo ponudu poslova u Hercegovini u saradnji sa internet portalom posao.ba. Herceg d.o.o. traži menadžera operacije. Lokacija Prijedor, Zenica, Brčko, Tuzla, Bijeljina, Doboj, Mostar, Banja Luka, Sarajevo, hibridni rad. Broj izvršilaca 1. Datum objave 1.12. Trajanje oglasa 30 dana. Cink Tehnik Bosnija d.o.o. traži radnika u proizvodnji. Lokacija Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 5.12. Trajanje oglasa 30 dana. G Petrol d.o.o. Sarajevo traži poslovođu benzinske pumpe. Lokacija Mostar, Sarajevo, Veljaci, Ljubuški, rad iz firme. Broj izvršilaca 3. Datum objave 6.12. Trajanje oglasa 25 dana. G Petrol d.o.o. Sarajevo traži radnika na benzinskoj stanici prodavača.
Lokacija Mostar, Gruda Čapljina, Banja Luka, Ljubuški Veljaci, Tuzla, Srebrenik, Bihać, Konjic, Sarajevo Gračanica, Brčko Bijeljina, rad iz firme, broj izvršilaca 13, datum objave 6.12, trajanje oglasa 25 dana. G Petrol DOO Sarajevo traži radnika na benzinskoj stanici točioca goriva. Lokacija Sarajevo Konjic, rad iz firme. Broj izvršilaca 2. Datum objave 6.12. Trajanje oglasa 25 dana. MCI DOO traži brand menadžera. Lokacija Tuzla Široki Brijeg Sarajevo Banja Luka, rad iz firme. Broj izvršilaca 2. Datum objave 7.12. Trajanje oglasa 16 dana. Esport Arena MMDOO traži voditelja poslovnice. Lokacija Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 1.12. Trajanje oglasa 30 dana. Neurod slušni aparati DOO traži akustičara saradnika za prodaju u slušnom centru. Lokacija Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 21.11. Trajanje oglasa 30 dana. Uvaženi gledalci, mi smo došli i do samog kraja našeg druženja. Nadam se da ste i ovog četvrtka uživali sa nama, a do sljedećeg gledanja ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana.